Poštovani gledalci, dobroveče. Subota, 20 sati i 45 minuta je vrijeme rezervisano za Biznis Ekskluziv, a ove subote u emisiji je gost gradonačelnik Podgorice, dr. Miomir Mugoša, a tema ove subote je upravljanje gradom. U narednih 30 minuta pričat ćemo samo o tim aspektima upravljanja Podgoricom i izbjeći ćemo sa gradonačelnikom sva ona politička pitanja i fokusirat ćemo se samo na ono što vas, pretpostavljam, najviše zanima. Za početak, gospodine Mugoša, dobroveče i dobrodošli. Hvala što ćemo poštediti zajedno građane do neke naredne prilike na političke teme. Želim da pozdravim sve moje sugrađane i posebno one ljude koji prate tu emisiju na televiziji Atlas i želim saopštiti da i pored ekonomske krize ipak glavni grad, dosta složeno i dosta teško u odnosu na prethodni period, postiže određene značajne rezultate u korist svih građana, ostvarujući svoje programske i planske pretpostavke. I iskoristio bih ovu priliku da kažem da bukvalno ovih dana, danas je 8. novembar, ja očekujem već u sledeće sedmice apsolutno konačno raspisivanje značajnog međunarodnog dokumenta, to je tender za izgradnju uređaja za prečišćavanje otpadnih voda i inceneraciju tog otpadnog mulja sa kolektorskom mrežom od 41 km primarne mreže i izgradnjom dva neophodna mosta za ovaj projekat, a koji se izvanredno uklapaju u naše studije, u naša planska rešenja kad je u pitanju odvijanje saobraćaja u smislu obilaznice i izmještanja tranzitnog saobraćaja dalje od centra Podgorice. Dakle, taj projekat treba da košta građane i glavni grad za narednih 20 i više godina oko 60 miliona eura i on je zaista jedna pretpostavka za poboljšanje uslova stanovanja, za ono što nam često prigovaraju da ne mislimo o tome, a mi mislimo zadnjih 5 godina i mi i međunarodne specijalizovane institucije, jer smo upravo i u Atlas grupi jednom prezentirali prije nekog godina ovaj projekat, a to je da na ovaj način završavamo bazičnu infrastrukturu u rubnim dijelovima grada, to su naselja Tološ 1, Tološ 2, Vranići, Gornja Gorica, buduće naselje na Sadinama i Donja Gorica i naravno i drugi dio grada, prije svega mislim na podnoži Dajbapske gore, dio Zabjela, dio Zelenike, tako da je veliki dio grada koji nema mrežu sa fekalnu kanalizaciju, na ovaj način će rišiti to pitanje. Izgradnja dva mosta, jedan je pješački energetski u zoni sadašnjeg kolektora, sa desne na lijevu obalu Morače, i konačno ispod Dajbapske gore jedan veliki most. Na ovaj način smo stvorili mogućnosti da se veliki kolektivi, koji se nekad označuju za manje ili veće zagađivače, prije svega mislim na kombinate aluminijuma plantaže, dobiju mogućnost da završe posao u svojim dvorištima i da se konektuju na ovu mrežu nakon izgradnje neophodnih uređaja za prethodni tretman otpadnih voda u okviru tih kolektiva, jedan od njih brend glavnog grada, to su plantaže. Mislim da je to najznačajniji projekat za sadašnje i za buduće generacije i mi ga zovemo projektom vijeka 21. za glavni grad Crne Gore. Eto, u redu, pomenuli ste neke infrastrukturne projekte koji će se realizovati u narednom periodu, koji su jako, jako značajni, boga mi i skupi, ali sada da malo govorimo, vrlo kratko da prođemo kroz neke projekte koji su u toku, dakle, kada će biti završen put prema Spužu, to je sigurno nešto što zanima naše gledalce. To je aktualno, upravo prije dolaska ovde, ja sam obišao gradilište od nekih kilometara i 550 metara, mislim da će sutra gdje ću opet obići to gradilište, nadam se sutra lijepom vremenu, mislim da će 1300 metara tog puta biti potpuno gotovo. Sa nadzorom ću sutra obići taj lokalitet, jer nadzor je prije sedmicu dana nakon obilaska mog sa saradnicima tog putnog pravca uočio zbog bezbjednijeg odvijanja saobraćaja se možda nekih 200 metara puta imalo prošire za bezbjedniji silazak prema mostu na rijeci Zeti. Ja očekujem da će ta investicija od preko miliona eura konačno biti gotova zbog poznatih teškoća koje nisu uvijek objektivne saopštavane javnosti, nego su često bili predmet nekih, ajde kažem, političkih potkusurivanja. Najvažnija stvar da ćemo za veoma kratko vrijeme, sve zavisi bukvalno od dana ili dva lijepog vremena, konačno pustiti u značajnu saobraćajnicu u prometu.
Odlično. Ono što me još zanima, evo, jeste, mi smo na sjevernoj tribini stadiona budućnosti, Brdogorica je tu blizu, toliko priče oko čuvenog tunela. Da li ste vi od te ideje odustali na kraju? Pa prvo, mi smo na sjevernoj tribini stadiona, a vi znate da je i Atlas grupa, koje vi pripadate, također pokazala interes. Nadamo se boljem ekonomskom vremenu, ne tako daleko, i da vidimo da li ćete vi ili neka druga kompanija izgraditi mnogo željenu za ljubitelje sporta, a rekao bih i biznisa, za istočnu tribinu ovog stadiona. Što se tiče tunela pod Goricu, odnosno kroz Brdo Goricu, to je stara tema i mi smo, mislim, već više puta eksploatisali i pokušavali učiniti to i ovom prilikom. Zaista još jednom predstavim da je to jedan od nužnih projekata za kvalitetnije, bezbjednije odvijanje saobraćaja, za disperziju saobraćaja za jedno ogromno naselje kako je Zagorišće, gdje živi desetine hiljada ljudi. Posebno imajući u vidu što od ovog lokaliteta sjeverne tribine, gdje mi sada sedimo na par stotina metara u prostoru nekadašnje kasarne Morača, treba da bude izgrađeno još otprilike 100.000 metara kvadratnih poslovnih sadržaja, i gdje će naravno i ovaj bulevar koji treba da produžimo od gimnazije do Vezirovog mosta biti uska saobraćajnica u odnosu na prostor Zagorića, i prosto želimo da i ti građani imaju alternativu da mogu doći što prije u centar grada i poći iz centra grada, ne samo oni koji žive tamo, nego oni koji gravitiraju i budućim saobraćajnim koridorima kad je u pitanju autoput, jer ne možemo se navikavati, pod navodnicima, da nam najcentralnije gradske saobraćajnice služe kao tranzitne ulice za teretni i svaki drugi saobraćaj. Prema tome, urađeno je puno studija i ono što je tačno da piše u nekim našim razvojnim dokumentima, to košta toliko. Pored tunela, dakle, kroz Goricu, koji će biti sadržaj našeg prostornog višeg plana, mi ćemo naravno raditi studiju izvodljivosti i studiju zaštite životne sredine, kao što radimo za sve objekte u glavnom gradu, bez obzira koji je investitor, da li privatno lice, da li fizičko lice, da li to radi država, sasvim svejedno. Kad pominjemo tunele, nije provokacija, želim samo da napomenem još nešto što je također dio naše studije i dio prijekih potreba građana ovog grada, to je još jedan tunel. To je produžetak ulice Save Kovačevića. Imamo jednu savremenu benzinsku pumpu i neke sadašnje buduće sadržaje firme Stadion, gdje želimo ispod željezničkih šina u dužini 700 metara da prođemo ispod tog lokaliteta, da dođemo negdje u rejonu supermarketa Voli na starom aerodromu, produžimo dalje rekonstruisanom ulicom koja je također u planu Zmaj Jovina 4 trake, da izađemo na budući bulevar Veljka Vlahovića koji razdvaja stari aerodrom od naselja Stari aerodrom 3, odnosno prostora gdje sad nalaze fudbalski kampovi, kako bismo razbili saobraćaj, kako bismo konačno imali jedno tri značajna saobraćajna koridora, a to je bulevar Pete Proleterske, gdje ćemo početi, ja se nadam, odmah nakon završetka tendera koji je raspisan, čini mi se, da izgradimo jedan kružni tok saobraćaja na bulevaru Josipa Broza i Pete Proleterske, i konačno sa takozvanim Tuškim putem, odnosno putem Radomira Ivanovića, postojećim bulevarom Pete Proleterske, mi bismo, za ono što kažu, za navijek riješili pitanje saobraćaja prema starom aerodromu sa izgradnjom tog tunela koji je dužine 700 metara. Ono što je tačno, uzeo sam baš svježe procjene, spremajući se za razgovor sa vama večeras, oba ta tunela ne mogu da prođu vrijednost od 11 miliona eura. Tako da smatramo da je to nešto što će biti sigurno predmet rada u narednom ciklusu, u narednih 3 do 4 godine, možda i bude godina duže, zavisno od ekonomskih prilika i mogućnosti glavnog grada da isfinansira dva najznačajnija tunela, od kojih jedan u najsproženjem centru grada, a drugi u dijelu grada prema starom aerodromu. Dužina ovog tunela je 580 metara, imamo i predstudije, imamo određene podatke, nije to ničiji hir, niti bilo čiji spomenik. Ono što je najvažnija stvar, vidim da pokušavaju da provuku polemiku neki vaši kolege koji se predstavljaju kao zaštitnici Gorice, ali u svakom slučaju taj projekat predviđa da neće uopšte biti ugroženo ni u buduće ta zelena oaza koja je ovdje ovako sad u polumraku, Brdo Gorica,
na kojoj se nalazi jedna pješačka i jedna biciklička staza od 5,5 km. Za one ljubitelje koji to ne znaju. Dobro, evo da se sada sklonimo malo od projekata, da nam kažete šta je grad uradio da olakša privatnom biznisu, odnosno investitorima. Pa, mi smo doneli jedan paket mjera koji je jako značajan za aktiviranje naše agroindustrijske zone. Žao mi je što nije uspio ovaj projekat, gdje ćemo narednu alteraciju kad je u pitanju duvanski kombinat. Dakle, mi imamo prostor 200.000 metara kvadratnih u blizini onog objekta distributivnog centra, dakle na Zabilu, u neposrednoj blizini plantaža. 200.000 metara kvadratnih koje su na putu da budu infrastrukturno maksimalno obezbijeđene kad je u pitanju infrastruktura, voda, električna energija, kanalizacija i druge tehničke instalacije. Jako fleksibilno postavljeno i za manji, i za srednji, i za veći biznis. I mi smo i prije posljednjih izmjena i dopuna zakona o izgradnji objekata i planiranju doneli olakšice u smislu značajnog smanjenja cijene metra kvadratnog tog prostora, mogućnosti da se to zemljište iznajmljuje za 99 godina. Također smo dali šansu da svi objekti koji su energetski održivi imaju bonitet da komunalna taksa se odbija za 150 eura po metru kvadratnom izgrađenih solarnih panela. Također smo to isto uradili u industrijskoj zoni koja se nalazi sada preko puta kombinata aluminijuma i sve će to biti sadržaj koji će biti prenešeni u novi prostorno-urbanistički plan glavnog grada, jer glavni grad je skoro 90% njegove urbane teritorije je pokriveno urbanističkim planovima, tako da se kod nas ne treba posebno čekati ukoliko nema specifičnih zahtjeva za izmjene prostorno-planske dokumentacije kako bi izašli u susret investitorima koji su zainteresovani za određene biznise. Te zone su jako fleksibilne kad je u pitanju njihova površina, komunikacija i mogućnost proširenja svega toga. Komunalije su smanjene za 60%, a sada je po novom zakonu još jedna veća olakšica, ne samo u Podgorici, nego u čitavoj Crnoj Gori, da se više ne plaćaju komunalne takse, ali investitor dužan da sam obezbijedi infrastrukturu u skladu sa našom prostorno-planskom dokumentacijom i projektnom dokumentacijom, tako da se na taj način brišu određene prepreke i barijere koje su bile prezentirane nekada preddimenzionirano negativno u odnosu na fakticitet i mogućnost realne situacije da možete započeti biznis. Imamo jako puno i prostora za servisno-skladišnu zonu. Ono što je sada poseban izazov, oko koga nije bilo riječi, nego je samo bilo riječi da li je aerodrom u gradskoj opštini Golubovci pod teritorijom jeste, ali uopšte nije bilo riječi čak i od onih koji bi morali to mnogo bolje da znaju od mene. Oni koji radi u aerodroma, zaboravili su da postoji studija razvoja tog aerodroma do 2020. godine. Ovaj plan će biti 2025. godina. Da mi smo već krenuli u izradu jedne biznis zone u neposrednoj blizini aerodroma u jednoj velikoj površini i prije i poslije nadvožnjaka sa lijeve strane, tako da ostaje dovoljno prostora za potrebe Vojske Crne Gore, za potrebe aerodromskih službi, proširenja aerodroma svih segmenata, gdje se to može uraditi u jednom jako kratkom vremenskom roku, naravno poštujući pravila struke. Dakle, to su ti prostori, također kroz poljoprivrednu aktivnost mi smo dozvolili i sada već imamo i ponovit ćemo da ljudi mogu živjeti i na poljoprivrednom zemljištu, koliko imaju preko 2,5 do 3.000 metara kvadratnih obradivog zemljišta, tako da ne jedna nego više porodica može da ima i po principu zadrugarstva obradu tog zemljišta na otvorenom ili u takozvanim plastenicima, da organizuje inkontinuo proizvodnju preko čitave godine, računići na povoljan mikroklimat Podgorice za bavljanje poljoprivrednom aktivnošću. Gospodine Moguša, vi ste gradonačelnik Podgorice više od deceniju. Jako dugo. Jel da? Punih 13, približava se i 14. godine. I 14. godine. Yes. Šta je ono što, prema vašem mišljenju, sada u ovom trenutku, najviše nedostaje Podgorici? To što sam i na samom početku rekao. Dakle, da se zaokruži to priča, je neophodnost izgradnje i to u ovoj fazi. Dakle, mi završamo brzo vodovode za par mjeseci i u Zeti i u Malesiji. Bićete svjedoci ukoliko budete zainteresovani kad budemo obilazili gradilišta ovih dana. Dakle, važno je napraviti ta dva mosta kroz taj projekat uređaja za prečišćavanje otpadnih voda, 41 km primarne kolektorske mreže
i naravno napraviti još jedan rezervoar na mjestu zvano Vršak u okviru Dajbabske gore i cijevod potpuno novi Samarazef i 600 najmanje do tog lokaliteta, to je 9 km i na taj način Podgorica za ovaj vijek je rišla pitanje vodosnabijevanja, pitanje zaštite podzemnih voda za buduće generacije. Smatram da su to osnovne pretpostavke za razvoj i napređenje života, s tim što smatram kao gradonačelnik koji poznaje jako puno stvari i svakodnevno je u kontaktu i sa građanima i sa institucijama i sa investitorima, sa timom svojih saradnika, to je pretpostavka za napredak i da Podgorica bude glavni grad u punom smislu te riječi, da može bez kompleksa da stane u red razvijenih gradova Evrope. To je pretpostavka. Naravno, ovom gradu nedostaje dosta objekata i dosta projekata koje mi imamo već spremne. Imamo spremne projekte i za bazen, imamo projekte spremne za stadion, imamo spremno i za novi stadion, imamo spremne i biciklističke staze, o tome smo već razgovarali. To je nešto što je često upotrebno. Imamo projekte da unaprijedimo i to radimo zaštite zelenih površina, koje je također nešto što je preduslov opstanka u globalnom zagrijanju planete i toplijih ljeta i dužih u Podgorici nego što je to bilo do sada. Ono što je jako važno, mislimo da država i grad nemaju, a imamo mogućnost da na najboljem prostoru riješimo to pitanje, pa makar i kroz privatno javno partnerstvo, grad je spreman da ustupi bilo kojim investitoru 50.000 metara kvadratnih sa komunalnim opremanjem za izgradnju više objekata pod uslovom da u okviru, tako da kažem, te ponude se napravi jedan multifunkcionalni objekat koji Podgorica nema. Podgorica mora da ima nacionalni teatar u punom smislu te riječi sa sadržajima za jednu multikulturnu funkciju i opere i simfonijskog orkestra, održanja kongresa, kulturnih, političkih, društvenih, svih djelatnosti. To je objekat koji treba se napraviti tik uz most Milenijum, uzvodno, na lijevoj obali Morače. Smatram da to je izuzetno potreban objekat gradu. Smatram da kako grad raste i da je prošao već više od 200.000 ljudi po mnogo većem broju izdatih zdravstvenih legitimacija, građani ovog grada ne smiju da budu drugi po redu kad je u pitanju zdravstvena zaštita. Smatram da Podgorica mora da ima, a postoji prostor planiran za to, to je dio prostora u Kasarni Masne gdje ovaj grad mora da dobije opštu bolnicu sa svim specijalističkim, subspecijalističkim sadržajima. Drugi sadržaj koji je potreban državi, koja nema u momentu mogućnosti, ima interesovanja da se tu radi kroz privatno javno partnerstvo, nešto što ja zdušno podržavam i stvorili smo takve planske pretpostavke, nadam se i finansijske mogućnosti stranih investitora da se sa zdravstvenom knjižicom, a koji svog džepa, ako mu se žuri, moramo raditi jednu instituciju da bi dali više prostora građanima i pacijentima iz Crne Gore, da i oni imaju što prije mjesta u kliničkom centru, a to je da napravimo institut za bolesti srca kao najčešće, ajde da kažem, pošasti bolesti savremenog doba, od toga nisu imuni ni građani Crne Gore. Mislimo da je to jedan regionalni centar, da je to potrebna jedna po redu prioriteta, ne znam šta je preče od svega toga, ali naravno u razgovoru sa kolegama iz zdravstva i u razmjeni tih mišljenja kažem svim građanima da smatram da su to dva objekta, jedan koji treba da isfinansira država, a drugi ne država nego grad, fond zdravstva kroz dugoročni ugovor da ne moraju pacijenti više da idu iz Crne Gore. Ponavljam, taj institut za bolesti srca treba da se razvija kao regionalni projekat na okolna tržišta, misleći na Albaniju i na Kosovo i na Južnu Srbiju, na Hercegovinu, pa i jedan dio jugoistočne Hrvatske obzirom na lokalitete i blizinu. I pomažem onima koji razmišljaju o tome i mislim da možemo stvoriti uslove za jednu takvu značajnu realizaciju, jednog značajnog projekta za jednu sigurnost prije svega građana ove države i ovoga grada, i naravno zbog potreba onoga što se gradi u Crnoj Gori, da li to neko izračunao ili nije, ja jesam, to piše u svim ozbiljnim studijama da jedna ozbiljna turistička klijentela mora da ima kroz svoje insurance, odnosno svoje osiguranje, mora da zna da ima jedna institucija u Crnoj Gori koja može da riješi njihove, ne daj Bože, iznenadne potrebe.
a naše opredeljenje kao države i strategije, kao što vidite, da radimo i ekskluzivne projekte poput Kumbora, poput Luštice, a prije svega to je potrebno za građane danas. Evo, kada ste pomenuli Naravno, turizam... Naravno, tu je i gradsko pozorište, apsolutno, koje je potrebno gradu, zatvoreni bazen, a to su projekti koji po meni jesu prioritetni, jesu značajni i nadam se da ćemo i to pozorište konačno dobiti na trećem i četvrtom mjestu, odnosno u alteraciji, ovo je treća, da konačno dobijemo projektanta za jedan takav objekat, obzirom da do sada nije bilo firme iz Crne Gore iz okruženja koje se javila na naše dosadašnje tendere. Tu imate jako puno prioriteta, da ne pominjem dječje vrtiće, da ne pominjemo smo odišnju i srednju školu, ali to već stvari idu i kreću se i zaočekivati je. Jedna ćemo... stvar vuče drugu, nekako pa da, to bi tako trebalo. Očekujem da ćemo iduće godine započeti sigurno vrtić u Tuzima, izgradnju srednje škole u Zeti, a apsolutno paralelno sa tim moraju se napraviti dva vrtića još u Podgorici. Jedan na Starom aerodromu ili jedan u Zagoriću, odnosno jedan u bloku 5, jer ima jako puno i mlađe generacije i moramo odgovoriti potrebama vremena i savremenog društva kome težimo da vodimo račune u najmlađim. Evo ovako, samo kratko. Pomenuli ste turizam malo prije. Ako biste, pošto znam da iz ovog sam grada i često vas možemo sresti na ulicama, ako biste naleteli na turistu u centru grada, šta biste mu rekli da treba da vidi u Podgorici? Šta da obiđe? Pa prije svega u centru grada treba bi da posjeti muzej i galerije glavnog grada, da eventualno ako je neka izložba u, da li u umjetničkom paviljonu, da li u centru samog grada, da posjeti, da vidi kako izgleda Sahat Kula, da ode do Nacionalnog teatra, a što se tiče okoline Podgorice, zavisno od interesovanja, da se obiđe Duklja, koju ćemo mi ulagati, ulažemo, da se vidi Medun. To su dva lokaliteta značajna. Imamo li neke procjene, gospodine Muguša, koliko je grad zaradio od turizma i da li uopšte se... Pa reći ću vam, grad ne zarađuje mnogo, sem posredno. Sad ću vam reći kako to zamišljam, odnosno kako to jeste de facto. I ono što bi svima preporučio to je da posjete Skadarsko jezero. Mislim, to je nešto što je perspektiva i budućnost razvoja turizma na teritoriji glavnog grada. Pored, naravno, potreba butik hotela ili nekog ekskluzivnog hotela, jedan je od njih vjerojatno Hilton, ima mogućnosti za još jedan takav hotel. Ono što je važno istaći da nisam zadovoljan sa posjetom, one jesu sada čak i u krizi nešto da kažem, duže u glavnom gradu nego što su bile, ali to su manje više ljudi koji su u tranzitu ili su u nekom biznisu tu, tako da od turističkog prometa Crne Gore po podacima Centralne banke nekih 10% turističkog prometa u Crnoj Gori realizuje se 10 miliona. To je svega, ne znam koji procenat, možda 1,6% se ostvari u glavnom gradu Crne Gore in continuo u toku same godine. Mislim da imamo solidnu ponudu koja je znatno napređena izgradnjom manjih hotela koji je pitanju hotelski sadržaj i smatram da ćemo izgradnjom većih hotela brandiranih imati vjerovatno duže i bolje poslije nego što je to do sada bilo, ali naravno to je sve povezano i sa razvojem ekonomije i kod nas i u okruženju oko mogućnosti posjeta. Mi imamo te vikend posjete jako velikog broja ljudi iz Albanije koji posjećuju i more i sjever i samu Podgoricu, tako da nismo, da kažem, tipično turističko mjesto. Ali mislim da je jezero jedna velika i najsrpna šansa koju treba kvalitetnije valorizovati. Da. Kada govorimo o svemu ovom i o svim ovim projektima i o svemu o čemu smo večeras razgovarali, uvijek imamo na umu tešku ekonomsku situaciju i krizu koja je definitivno pogodila sve, pa i Crnu Goru, pa tako i Podgoricu, je li tako? Kakva je situacija sa evropskim fondovima? Kako Podgorica, glavni grad, sa njima sarađuje? Da li ima dovoljno dobrih projekata koji bi evropski fondovi realizovali i da li bi neku saradnju možda posebno istakli i naglasili? Pa, u svakom slučaju ta saradnja postoji u kontinuitetu i prije svih faza približanja Evropskoj uniji koju je prošla država Crna Gora, Podgorica daje određen svoj značajan doprinos. Ono što je važno, treba se shvatiti da više grantova gotovo da nema u Crnoj Gori, sem zajedničkih projekata koji se finansiraju, a mi smo iskoristili, ja mislim, izdašno grantove i iskoristili smo zajedničko finansiranje. Primjer radi ta mini obilaznica oko Podgorice je jedan od značajnih zajedničkih poslova koje smo radili u kofinansiranju sa Evropskom unijom.
prije sa agencijom za restrukturiranje, odnosno sa agencijom za razvoj, čija je naslednica danas Evropska komisija, i naravno mi nismo zadovoljni sa obimom i stepenom te saradnje međunarodne, jer nekako nam je više teritorijalno opredeljeno da sarađujemo sa gradovima u Albaniji oko nekih projekata. Mi mislimo da treba da sarađujemo više sa ovim zapadnim dijelom od našeg okruženja državnog, a u svakom slučaju naša saradnja sa gradovima na edukacijama, zajedničkim projektima, lobiranjima ne prestaje, tako da sam ja ipak zadovoljan u krizi što ćemo vjerojatno zajedno finansirati projekat za dame u instituciji na Kakaritskoj gori. To je naša institucija jedina takva u Crnoj Gori. Napravit ćemo jedno odeljenje za žene i sfinansirat ćemo zajedno sa međunarodnim organizacijama i projekat dnevnog centra koji će negdje na proljeće biti otvoren. Nadam se da ćemo i prije proljeća intenzivno krenuti u realizaciju u našem centru za rehabilitaciju i resocijalizaciju na Kakaritskoj gori. To su značajna dva projekta i finansijsko značajna. Naravno, stavit ćemo projekat u edukaciji ljudi za bavljanje poljoprivrednom proizvodnjom i nekoliko drugih projekata. U svakom slučaju, potrudit ćemo se da uđemo i još u neke projekte, zavisno od mogućnosti, a što se tiče projekata, nekome se čini da to sve prigrabi Podgorica. Dakle, Podgorica ima sasvim dovoljan broj projekata od jačanja kapaciteta u našoj administraciji, u našim preduzećima, u našim ustanovama, pa nadalje. Dakle, mi imamo tu jako široku lepezu saradnje, jer to su oni mali projekti pod navodnicima koji život znače, koji također košte. Tako da ne možemo reći da nismo zadovoljni, bili bi mnogo zadovoljni da ima malo više novca, a ono što je jako važno i što je jedna možda od novijih informacija, poznate određenim institucijama, možda evo sada i građanima ovog grada, da su konačno odobrena sredstva od preko 6 miliona eura za izgradnju stambenih objekata za smještaj lica koji su izbjegli sa prostora Kosova. To je uglavnom romska populacija i vrlo sam zadovoljan što će konačno i ti ljudi izaći iz baraka i kontejnera i dobiti komforne i savremene stanove i konačno da i taj veliki balast i problem koji je više značan i koji je dosta problematičan za glavni grad i za našu državu, da konačno pokušamo i da taj problem u saradnji s međunarodnom zajednicom riješimo. Dakle, to je izuzetno značajan projekat koji se ostvaruje na teritoriji glavnog grada. Mi još projekata imamo potpuno pripremljenih za realizaciju, ukoliko bude interesovanje i mogućnosti da to odradimo sa nekim međunarodnim institucijama. Evo sada kada govorimo o novcu i da zaokružimo sa kasom glavnog grada, koliko je grad zadužen i da li ste imali problema sa ostvarenjem planiranih prihoda i rashoda? Pa da vam kažem, život nije savršen, tako da ne može ni posao u glavnom gradu, u jednom složenom mehanizmu u kojem radi oko 3000 ljudi, računajući na naša preduzeća, na naše ustanove, na našu administraciju. Ono što je sigurno da mi ostvarujemo naše planske projekcije u 47 miliona za ovu godinu. To je značajno manje nego što je bilo 2008. godine, kada smo imali i 90 i nešto miliona, tako da ne može niko da živi izdvojeno i da je baš nekom dobro, a da drugima je loše. Tako da sam zadovoljan sa ostvarenjem budžeta za ovu godinu, imajući u vidu kako smo u ukupnoj ekonomskoj situaciji, ne samo mi, nego čitav svijet, i mnogo razvijeniji i bogatiji od nas. Zadovoljan sam sa time što glavni grad apsolutno izmiruje sve svoje redovne i neplanirane obaveze, tako da sve je redovno kod nas i tako ovo traje već polako 14. godina. Ja sam izuzetno zahvalan s mojim saradnicima, to je jedan permanentan posao, da mijenjamo navike, da moramo se racionalnije ponašati i neke mjere koje se najavljuju, glavni grad ih već je sproveo i sprovodi. Mi slijedimo maksimalno, volio bi da nas neko iskomparira politiku vlade Crne Gore i resornih ministarstva, i oni nas nekad požuruju, nekad mi njih sa pravom, za veću efikasnost i za jednu bolju, da kažem, komunikaciju sa građanima i izlaženju susret njihovim potrebom. Razumijem građane koji su bili navikli na
mnogo brže i veće projekte, ali jednostavno u mjeri mogućega mi ostvarujemo taj naš i kapitalni budžet. Što se tiče zadužnosti glavnog grada, tu je bilo dosta ovako namjerno plasiranih, nejasnih ili, hajde tako da kažem, prikrivenih informacija. Nema razloga za to. Naše obaveze za infrastrukturu isključivo. Mi nismo jedan cent duga se angažovali ovog, i to vrlo povoljno duga. Dakle, naši krediti nisu tajni. Svaka odluka je donošena u našem parlamentu, bila je dostupna svim medijima, ona stoji na našim sajtovima. Zaduženje Podgorice je za vodosnadbijevanje, za kanalizacionu mrežu i za izgradnju mini obilaznice i to je na današnji dan 29 miliona eura. Mi već sad imamo već odobrene kreditne aranžmane, izuzetno povoljne za ovo i prethodno vrijeme, za početak izgradnje ovih objekata i naravno očekujemo da će konačno doći do promjene zakona o finansiranju lokalne samouprave i konačno promjene zakona o glavnom gradu, jer je već postalo očigledno da je ovo trećina Crne Gore, da je ovo Crna Gora u malom i da se moraju određene regule mijenjati i kroz zakon o lokalnoj samoupravi, gdje se zaista mora sagledati i biti očigledna pozicija uloga glavnog grada. Ne može biti sa nekim opštinama sa 1.200 stanovnika u odnosu na realan potencijal glavnog grada. Tako da smatram da mi imamo većih mogućnosti i da imamo većih mogućnosti, što ne reći, zadrženja. Čitav svijet se tako gradio, tako se radili svi gradovi i ne vidimo da bi mi bili neki posebni izuzetak u svemu tome. Sumo sumare, 29 miliona trenutno za infrastrukturu, ni centa nikada za bilo šta drugo. I ono što je važno, sve obaveze u skladu sa svim propisima mi primenjujemo, se namiruju svim korisnicima budžeta. Javna funkcija preduzećima svakog dana ide makar jedan dan prije prvoga u narednom mjesecu. Evo, ja se nadam da smo našim gledaocima onako donekle pojasnili i objasnili iz kojih sve to uglova gospodin Mugoša upravlja gradom. Evo, za sam kraj, vrlo kratko. Na što vam se građani najviše žale i šta najviše hvale? Pa, samo da vam kažem, tih pohvala ima, naravno ih ima. Ima naravno i kuđenja, nekad opravdanog, nekad neopravdanog, jer jedna takva projekcija je svijesti naših građana da sve što je njihova obaveza i njihova potreba sa druge strane adresiraju da to rade glavni grad i njegove službe. Ovaj grad treba voljeti, ovaj grad treba čuvati, ovaj grad treba unapređivati, to ne može da radi sama gradska uprava, da nas ima ne znam koliko, nema nas mnogo. Ima nas negdje oko 600, računajući i 100 ljudi u službi spasavanja, 83 komunalna inspektora, toliko institucija kulture i mreže. Mi smo racionalizovali broj zaposlenih, ali moramo da mijenjamo strukturu. Moramo dati šansu specijalističkim zvanjima, usko specijalističkim zvanjima i znanjima, kako bi unaprijedili taj timski rad i kako bi se konačno preuzeli neke obaveze i odgovornosti, da ne sve bude adresirano na gradonačelnika. Mnogi ljudi kroz personifikaciju mog imena i prezimena, odnosno funkcije koje obavljaju, zaboravljaju da gradonačelnik nije jedan čovjek. Dakle, to je organ u lokalnoj upravi koji ima jedan određeni broj vrlo racionalno zaposlenih ljudi koji koordinira i neposredno radi i sarađuje sa građanima. Vrlo često sam u kontaktu sa građanima i ovog puta ću istaći da sva pošta koja dođe na moje ime, ja je lično posmatram i gledam, često i kontrolišem zbog mnogobrojnih zahtjeva koji građani upućuju. Najveći broj i najznačajnijeg je zahtjeva u ovom vremenu za zaposlenje. Za zaposlenje, naravno, želja i navika da svi misle da se zaposle neko od institucija, odnosno u administraciji, nažalost, tu ima najmanje prostora. Kroz sve projekte o kojima mi pričamo, stvaramo uslov da se zaposle. Naravno, ima prostora za najbolju administraciju, jer prosto imate jedan fiziološki odlazak ljudi u penziju i nadomještaj kroz određene procedure najkvalitetnijih, najboljih, od kojih su jedan dio ljudi školovan sredstvima glavnog grada, to su naši stipendisti, mnogi su pošli, vratili stipendiju, neki nisu, na mnogo bolja i prominentnija finansijski radna mjesta za ostvarenje svojih životnih i profesionalnih ciljeva, ali imamo ih još i dovoljno.
koji kucaju ili čekaju na vrata ili povremeno volontiraju za određene projekte u glavnom gradu i na taj način se nameću da tim svojim kvalitetom budu zapaženi, ali ogroman je pritisak. Svi ljudi koji se školuju u Podgorici, čitave Crne Gore žele da... Da ostanu u Podgorici i da rade u Podgorici. Meni je to jasno, ali ne može Podgorica to sve da primi. Podgoricu teritorijalno ne treba širiti, nego Podgoricu treba u postojećim gabaritima, kako kaže naš prostorno-planski dokument, uređivati, izgrađivati, unapređivati u najširem smislu te riječi, kako bi ona bila ovako mjesto i prostor za građane. Evo, gradimo jedan ogroman broj stanova sada, vi ćete svedoci za najduže mjesec dana, 100 penzionera ide u nove stanove, po prvi put u Crnoj Gori, nekih 30-ak naših, 36 zaposlenih također dobiju stanove, počinjemo sa zgradom i za lice u stanju socijalne potrebe, i za naše zaposlene, i za, da kažem, raseljavanje ljudi sa koridora infrastrukture. Mi počinjemo za najduže mjesec dana, najduže, možda i prije, objekat sa 101 stanom. Dakle, i to je prilika da se u ovom gradu urbano, civilizovano živi, da se ne napada, uzurpira prostor, ni zelene površine, ni brda, ni doline, nego da se naviknemo do jednom gradu koji pledira, a već jeste, jedna evropska metropola sa tim brojem stanovnika, sa takvim kulturnim miljeom, sa takvim urbanim navikama koje treba u dobrom dijelu mijenjati. Imamo šansu i perspektivu u odnosu na poziciju i u samoj Crnoj Gori regionu da budemo lider u mnogim stvarima, a što se tiče Crne Gore, to nam i pripada u odnosu na koncentraciju stanovništva, koncentraciju obrazovnih ljudi, koncentraciju univerziteta, medija, kulturnih institucija, obrazovnih institucija, uz jednu poruku da građani shvate da je ovo njihov grad jednako kao i moj, da ga moraju imati u srcu, ali da ga prije svega moraju imati u glavi, da razmišljaju da to sve što je u gradu nije moje, kako neki želi da predstave, nego je to svih građana ovog grada. Eto, to je, ja vjerujem, odlična poruka za kraj. Gospodine Muguša, hvala vam puno na ovom. Hvala i vama, hvala i vama. Poštovani gledalci, bio je to još jedan biznis ekskluziv. Mi se ponovo vidimo naredne subote u 20:45. Doviđenja.